Pokrajinska vlada utvrdila je danas između ostalog predlog pokrajinske skupštinske odluke o donošenju plana razvoja Vojvodine u periodu od 2023. do 2030. godine, o kom će se izjasniti poslanici na sednici Skupštine Vojvodine. Cilj donošenja ovog važnog planskog dokumenta jeste definisanje efikasnog modela organizacije i koordinacije razvojnih politika autonomne pokrajine Vojvodine i utvrđivanje optimalnih rešenja za prevazilaženje zatečenih razvojnih problema i unapređenje društveno-ekonomskog položaja svih građana Vojvodine. Pokrajinska vlada utvrdila je danas i predlog pokrajinske skupštinske odluke o programu za zaštitu žena od nasilja u porodici i partnerskim odnosima i drugih oblika rodno zasnovanog nasilja u pokrajini za period od 2023. do 2026. godine. Skoro 6 milijardi dinara pokrajinska vlada je preko Uprave za kapitalna ulaganja opredelila za projekte širom Vojvodine sa ciljem pokretanja lokalnog ekonomskog razvoja, ali i boljeg i kvalitetnijeg života građana. U oblasti saobraćajne infrastrukture značajna sredstva dobile su opštine širom Srema, a među njima je i opština Ruma. U opštini Ruma ćemo izdvojiti 200 milijuna dinara da zajedničkim finansiranjem izgradimo potpuno novi bulevar, koji će se pružati od Rigovog mlina duž ulice Vuka Karadžića do glavne ulice, kao i kompletnu rekonstrukciju Pavlovačke ulice, što će olakšati odvijanje saobraćaja prema Vrdniku i u drugom smeru prema Novom Sadu i prema Sremskoj Mitrovici. Za saobraćajnu infrastrukturu sredstva su dobili i opština Beočin, skoro 80 miliona za asfaltiranje ulica na području ove opštine. 100 miliona su za istu namenu dobili i Pećinci, dok je Inđija dobila 98,8 miliona za rehabilitaciju ulice Cara Dušana od ulaska u Krčedin iz pravca Veške do izlaska iz Krčedina ka Slankamenu. U opštini Irig ćemo izdvojiti značajna finansijska sredstva, 378 miliona za rehabilitaciju kolovoza u Velikoj Remeti, Vrdniku, Jasku, Rivici i u Irigu. I predsednik Republike je posjetio prekjuče opštinu Irig. Konstatovali smo zajednički da u odnosu na druge opštine treba više ulagati u irišku opštinu, iz prostog razloga što je privreda definisala svoje potencijale i u Inđiji i u Staroj Pazovi, u Rumi. Borimo se da ojačamo privredne potencijale u Šidu, Mitrovica, da ne komentarišem i da ne govorim, i želja je da sa nešto više sredstava ove godine stvorimo uslove za razvoj Iriga, za razvoj pre svega potencijala u oblasti turizma u Mirović je podsjetio i da će opština Irig dobiti sredstva i direktno kroz pokrajinski budžet za izgradnju prečistača otpadnih voda u Vrdniku. Značajna sredstva opredeljena su i za sportsku infrastrukturu, u okviru kojih će Sremska Mitrovica dobiti 188 miliona, a Ruma 100 miliona. U Mitrovici ćemo nastaviti sa izgradnjom fiskulturne sale u okviru osnovne škole Dobrosav Radosavljević Narod u Mačvanskoj Mitrovici, a ove godine počinjemo izgradnju fiskulturne sale u Putincima i završavamo sportsku salu u Uljmi. Kada je u pitanju Šidska opština, dodeljena su sredstva za izvođenje radova na delu Grebenskog puta do manastirskog kompleksa Đipša u iznosu od 112,7 miliona dinara. Sve ukupno sredstva iz pokrajine po ovom konkursu dobilo je 36 lokalnih samouprava za 37 novih projekata i 10 višegodišnjih projekata u Vojvodini. Zahvaljujući Ministarstvu za zaštitu životne sredine, Ruma će potpuno sanirati i rekultivisati gradsku deponiju u naredne dve godine i sprovesti radove na uređenju i ozelenjavanju terena. Radovi će se odvijati u dve faze. Za prvu fazu radova, koja će se odvijati tokom ove godine, ministarstvo je izdvojilo sredstva od preko 200 miliona dinara, a opština Ruma preko 100 miliona, dok će se druga faza odvijati tokom 2024. godine, kada će ministarstvo izdvojiti 200 miliona dinara, a opština Ruma preko 118 miliona.
U toku su završni radovi na izgradnji bunara B5 u Krčedinu. Radove su danas obišli predsednik opštine Inđije Vladimir Gaki, predstavnici javno-komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija. Kako je istakao prvi čovek opštine Inđija, ovim ispunjavaju obećanje dato meštanima Krčedina, koji su imali problem sa vodosnabdevanjem u letnjem periodu. Kako kaže Gak, tih problema od ove godine neće biti. Po rečima nadzora i ljudi iz Vodovoda, ono što je najvažnije jeste da otprilike dodatnih 25% kapaciteta koji je Krčedin do sada imao smo dobili sa ovim jednim bunarom. Uz naravno uvek ono racionalno trošenje, mi dobijamo sigurno budućnost kada pričamo o vodi u Krčedinu da nam se onakve loše situacije baš neće događati. Kasnili smo od obećanja koji mjesec, ali kao što smo rekli, uveliko do letnje sezone, odnosno suštog perioda, će bunar biti završen. Prve analize pokazale su da je voda na novom bunaru u Krčedinu izvanrednog kvaliteta, ali da slede i sve ostale analize prepuštanja u zvaničan rad. Bunar je izbušen na dubini od 105 metara, upravo je sada u toku razrada bunara. Nakon razrade bunara ustanovit će se koji su to litre u sekundi koje smo dobili. Nakon toga se pristupa hidromašinskim elektroradovima, to jest uvezivanje celog sistema. Očekujemo na bazi informacije od izvođača i nadzornog organa da bi to moglo biti u naredne dve nedelje. Mi dobijamo još nekih otprilike između 200 i 250 kubika dnevno. Jedno punjenje ovog rezervoara je oko 250 kubika, tako da smatramo da će ovo sigurno stabilizovati situaciju, a poseban moment je što je voda izvanrednog kvaliteta. Kako je istaknuto, na kraju obilaska radova na bunaru u Krčedinu, vrednost projekta je oko 11 miliona dinara, ali da se tu ne završavaju ulaganja u vodosnabdevanje kada je u pitanju ovaj deo inđijske opštine. Kako je rekao Gak, na redu je izgradnja poveznog cevovoda od Novih Karlovaca do Krčedina u dužini od 6 kilometara, nakon čega će u potpunosti biti rešene dovoljne količine vode za stanovnike u Krčedinu. Pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo raspisao je 8 konkursa za poljoprivrednu proizvodnju. Reč je o konkursima za pčelare, nabavku opreme, plastenika, protivgradnu zaštitu, navodnjavanje kao i organsku biljnu proizvodnju. U Sremskoj Mitrovici nove konkurse predstavila je direktorka Agencije za ruralni razvoj Dušica Pavlović. Oni su otvoreni u rasponu do 7. aprila, odnosno do 18. aprila, različiti su im termini i rokovi. Za svakoga ima po nešto. Dakle, imamo dva konkursa koje se odnose na pčelare, jedan konkurs koji se odnosi za nabavku plastenika, za protivgradnu zaštitu, za navodnjavanje, naravno tu je i konkurs za organsku proizvodnju i ono što je novina, tu je i konkurs za nabavku kvalitetnih priplodnih grla i za mlade. To je najatraktivniji konkurs zato što je tu visina povrata najveća. I ono što bih jako od ovog konkursa naglasila jeste da tu mogu da konkurišu mladi poljoprivrednici čija su gazdinstva otvorena nakon 1. aprila 2022. godine. Takođe, novina je i platforma koju ima pokrajinski sekretarijat AgroSense, tako da je potrebno da poljoprivrednici otvore svoje naloge na toj platformi kako bi ostvarili dodatne bodove prilikom bodovanja. Za sve potrebne informacije zainteresovani se mogu obratiti Agenciji za ruralni razvoj grada Sremska Mitrovica. Dolaskom marta i proleća poznata rumska pijaca zablistala je šarenolikom ponudom sezonskog povrća. Kako ističu prodavci na rumskoj pijaci, najviše se sad u proleće kupuje zelena salata, mladi luk i rotkvice. Najviše se prodaje zelena salata, mladi luk, rotkvice, spanać, krenule su i jagode, prodaje se i sremuš i tako uglavnom paradajz i krastavci. Koje su cene zelene salate? Zelena salata je 50, mladi luk je 40, sremuć je 60, jagode su 700 dinara kila. U posljednje vreme sve traženiji na pijaci je sremuš. U narodu je poznati pod nazivom divlji beli luk. Uglavnom raste u višim planinskim predelima, međutim sve je više ljudi koji gaji u baštama. Ova lekovita biljka može se brati od marta meseca pa sve do maja. Ljudi sve više u zadnjih godina, baš da mogu vam reći, da kupuju sremuš, traže zato što je on najsličniji belom luku, kao prirodni lek protiv gripe i čisti krvne sudove, tako da baš ljudi traže.
a mogu vam reći da poneki i za sad već u baštama proizvode Sremuš. Na rumskoj pijaci za tri veze mladog luka treba izdvojiti 100 dinara. Rotkvica ima cenu 70 dinara za kilogram, dok španat ima cenu od 200 do 250 dinara za kilogram, a veza Sremuša košta 50 dinara. Za prve jagode na pijaci treba izdvojiti 700 dinara za kilogram. Turistička organizacija opštine Ruma uz podršku opštine Ruma na gradskom trgu od 5. do 20. aprila organizuje manifestaciju Prolećni trg. Program će biti namenjen prevashodno najmlađim posetiocima za koje će biti pripremljeni zanimljivi sadržaji kojima će oni svojim učešćem dati poseban pečat. Tradicija i običaji povodom Uskrsa, briga o zdravlju, porodici i prirodi, humanost, kreativnost i timski duh na delu teme su koje nas očekuju na Prolećnom trgu. Na audiciji za izbor predstavnika opštine Beočin u najvećem dečjem muzičkom televizijskom takmičenju Ritam Evrope izabrane su čak 4 predstavnice koje su prema oceni žirija pokazale zavidno pevačko i plesačko umeće. Tako će u ovogodišnjem takmičenju Beočinke Milica Veljković, Dunja Šušak, Lana Blagojević i Anastasija Kričković zajedničkim nastupom predstaviti tu opštinu na finalnom muzičkom takmičenju popularno zvanom i Mala Evrovizija koja će se održati u Zrenjaninu tokom oktobra. Od juče na području policijske uprave u Sremskoj Mitrovici registrovane su 4 saobraćajne nezgode u kojima nije bilo povređenih osoba.